Niska stopa vakcinacije i propuštanje redovnih vakcina jedan je od glavnih razloga zbog kojeg nam se vraćaju zaboravljene bolesti, pojašnjava nam profesor dr. Nija Stihić, načelnik Zavoda za mikrobiologiju UKC-a Tuzla i dodaje. Pokazalo se kod ovih oboljeli u analizi da najveći broj slučajeva se radi o osobama koje nisu bile vakcinisane ili nisu vakcinisani sa dvije potpune doze. Pored morbila, u našem kantonu je od početka godine zabilježen i povećan broj oboljelih od bolesti za koje smo mislili da su iskorijenjene poput. Veliki kašalj i zadnji slučaj zabilježen je u maju. To dolazi do smirivanja epidemije sa velikim kašljom. Negdje oko 95 slučaja je do sad registrovano sa oboljelim od velikog kašlja. Ovo su primjeri za sve. Kako se propuštanjem redovne i preporučene vakcinacije, naš zdravstveni sistem suočava sa zarazama koje bi do sada trebalo biti iskorijenjene. Mi znamo da neke od bolesti se vrlo dobro mogu staviti pod kontrolom za veće vakcinacije, a ovo je jedan primjer od tih bolesti, jesu morbili, rubela, parotitis, te postoji zajednička vakcina. Bilo koje propuštanje redovnog programa vakcinacije stvara rizik jer je nedovoljan broj populacije pokriven vakcinacijom i ono što mi govorimo stalno, nedovoljan je ta kolektivni imunitet. Kada je riječ o drugim oboljenjima uobičajenim za ovo doba godine, dr. Tihić ističe. Imamo u ljetnom periodu veći slučaj gastroenteritisa, ali značajan dio njih nije uzrokovan kao infektivno oboljenje. Zatim imamo bolesti koje se sreću tokom cijele godine i povećan broj tokom ljetnog perioda zbog povećane aktivnosti ljudi, kao što su neke zoonoze, gdje mi imamo leptospirozu, Q groznicu, znači brucelozu koja je kontinuirano prisutna, i u ovom periodu bilježi se veći broj boljeli od ujeda krpelja. Posmatrajući ove parametre, može se kazati da je epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona stabilna i pod kontrolom i da građani uz preporuke koje daje struka nemaju razloga za zabrinutost.